Kozara nastavlja sa lošim partijama. U 10. kolu prve lige Bod iz Gradiške odnio je i Proleter iz Teslića, bilo je 1:1. Prvu priliku domaći su stvarili u 9. minuti. Bosnić je izveo udarac iz ugla, a Perić loše reagovao pred golom Proletera. Minutu poslije ponovo Bosnić izvodi prekida, Dolić vara svog golmana i Kozara vodi 1:0. U 14. minuti Ujićev udarac zaustavila je stativa. Imao je i Maksimović priliku da ugrozi gol gostiju, ali je bio neprecizan. Proleter je izjednačio u 66. minuti, tako što je ušao u igru, Petrović je postigao izjednačujući gol. 5 minuta poslije Srndović šutira pored gola. U 78. Perić je u idealnoj prilici, ali je promašio loptu. Mogli su gosti do cijelog plijena, ali je prečka bila saveznik Kozare u 81. minutu. Minutu poslije Kozara je izvela brz kontranapad, ali Gavrić nije uspio iz 2 pokušaja savladati u subotu odličnog Vedrana Gačića. Remijem u Gradišci Proleter je vezao 3 utakmice bez poraza. Eto, imamo jednu seriju, nastavljamo i danas. Mislim, jedna prava muška utakmica borbena. Kozara uvijek dobar, neugodan protivnik. Mi smo svoj cilj ostvarili, vraćamo se kući sa jednim bodom. Zamalo i sa sva 3? Pa moglo je biti 3 i da Kozara dobije, ali ovako ja mislim najpravednije. Kozara nastavlja sa lošim partijama. Zadnji put je slavila u 6. kolu protiv Slobode iz Novog Grada. U međuvremenu je ispala i iz Kupa Republike Srpske. Dobra utakmica, ali smo imali manjka sreće, nismo mogli da zabiti taj gol. Imali smo velik broj šansi, ali lopta jednostavno neće u gol. Nemamo sreće tokom čitave polusezone, nešto se okrenulo protiv nas, tako da stvarno ne znam šta bih rekao. Veliki je problem i u napadu, Kozara ne daje gola. Pa to je tako, neće nas uopšte, momci zalažu se, daju sve od sebe, ali jednostavno lopta neće u gol. Neće momak dođe da nam gol iz okreta, mi ne možemo smetati, ali dobro, to je taka sreća i okrenji se neka na nas. Kako dalje? Pa, skupit ćemo se i daćemo sve od sebe da završimo ovu polusezonu na najbolji mogući način. 3 kola su do kraja jesenje polusezone. Kozara će u naredna 2 gostovati u Modriči i Doboju, a u zadnjem će dočekati Mladost iz Gacka.